Ma svaka čast! Dobar si, dobar! Neboj, stani! Ajde! Ti je Bog na pomoći! Ovaj doli je nam! Ti je da on gubi da si! Dobro je odmah da ti kažem. Pobjedi čuda. Pobjedi čuda. Dobar je, dobar. Evo ti brat govori, ali je bote, ba. Ajde, poznajte se, Mirjane, ti i tvoje. Nemoj, nemoj, nemoj da gasim, ovaj. Poznajte se. Sutra Hari bode Kralunja. Sudija. Nek se poznali Mirjana i Adam. Nije Mirjana. Pa ne da, lijepo. Aj ti ja, primakli malo. Svi vlasnici znaju sudiju kriketa Lapandića. On ima žuti i crveni kartone. Jedna puta kreće prvi. Oho. Gdje se nalazi okladene oružje. Linija natumirica sa lijeve desa da mogu kamere snimati. Ona isto... Linija nije danas došao da je Baneće sa Hrđava. Ode, isto taj se ne vađe. Da je kraj borbe. Šta će reći Kike Alehodić? Ova je završena, pobjedla je Mirjane Vijeko. Miro, čestitam Miro. Pozdravte, Borešćani, jedin aplauz za našu Mirjanu, kraljicu ovog sporta. Ante nam koriste ovdje, koji je sve. Mirjana sretno, živa i zdrava bila, pozdravi svoje kući, pa se vidimo vitezo ako mogu.